Poštovani, istraživali smo za vas. Ko je poslanik Muhammed a.s. Zašto karikature? Optužbe za pedofiliju? Da li postoji islamski terorizam? Zašto je prisutna islamofobija? Odgovore na ova pitanja smo potražili na drugoj strani. Ovog puta smo pitali muslimane za odgovor. Allah, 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 Allah. Poštovani gledalci, assalamu alaikum i lijep pozdrav. Svjedoci smo čestog napadanja i vrijeđanja islama i muslimana. Zašto islamofobija? Zašto vrijeđanje poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem? Zašto karikature? Zašto vrijeđanje i govorenje o pedofiliji? Zapadni mediji su rekli svoje, mi smo odgovore potražili kod muslimana. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Evo, kada je riječ o ovim karikaturama o poslaniku Muhammedu alejhi salatu wassalam, koji se s vremena na vrijeme pojave u nekim listovima, u nekim sredinama, posebno u zapadnoevropskim društvima, državama i tako dalje, mogu reći zapravo da te karikature oslikavaju karikaturalne likove njihovih autora. To je domet njihovog razmišljanja, domet njihovog osjećanja za druge, razumijevanja međuvjerskog i međuljudskog odnosa i tako dalje. I tako ih treba i shvatiti i razumijevati. I više zapravo sažaljevati te osobe koje zbog svog neznanja posežu za vrijeđanjima lika i djela poslanika Muhammeda a.s., a time naravno i vrijeđaju osjećanja i emocije muslimana. Napadi na Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem putem karikatura i drugih oblika uvreda na ličnost i djelo posljednjeg Allahovog vjerovjesnika predstavljaju izraz poraza svih oblika neistina koje danas pokušavaju da vode ljudsku vrstu stramputicom. Nema sumnje da su karikature koje ismijavaju lik i ličnost posljednjeg Božjeg vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem mnogo povrijedile muslimane. Ja kao musliman i muslimanski pisac i alim također bio sam time potrešen i bio mi je žao što su neki ljudi ili neke zajednice dozvolili da se takvo nešto desi. Jer vidite, mi živimo u vremenima kada se puno govori o suživotu, o toleranciji, o uvažavanju drugog i drugačije, je li tako? Živimo u vremenima kada se govori da svačija sloboda prestaje tamo gdje počinje sloboda drugoga. Mislim da takvo nešto, ne može se tretirati, kao sloboda govora ili sloboda izražavanja. Jer vidite, molim vas, kako bi izgledalo da vi sada idete ulicom, a neko vam psuje oca i majku? I vi zovete policajca i kažete, molim vas, vrijeđa me ovaj. Ili nas utužite, a sudija kaže, pa to je njegovo pravo. On može da se izražava tako. Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je vjernicima i vjernicama, muslimanima i muslimankama više i od oca i od majke. U nemogućnosti da argumentovano odgovore na sve ono što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u toku svoga života činio i čemu je pozivao, mnogi neprijatelji su još u njegovom vremenu nastojali da ismijavajući ga ili nazivajući ga raznim pogrdnim imenima umanje i njegovu vrijednost i vrijednost onoga čemu je pozivao. Tako da karikature u savremenom vremenu koje smo imali priliku vidjeti u stvari je isto tako odraz nemoći savremenog čovjeka u našem vremenu da argumentovano bilo šta
kaže i zato ljudi pribjegavaju jednom po meni sasvim devijantnom načinu kojim žele ismijavati ili smijati Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a u stvari na taj način su samo sebi naštetili, a Muhammed alejhi salatu vesselam je čist od svega toga. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kao naš poslanik, imam svih poslanika, je bio predmetom ismijavanja ili izigravanja od strane određenog broja, kako su oni kazali, slobodnih ljudi ili umjetnika koji su crtali karikature o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I čini mi se da je to uistinu velika provokacija muslimana, ali odgovor ummeta općenito, pa i nas Bošnjaka, smatram da nije bio adekvatan ili da u stvari mi nismo svjesni šta to za nas znači. Naravno da nam nije drago kada smo bili u prilici gledati karikature, ali Muhammed alejhi salatu vesselam je i u svom vremenu strpljivo podnosio sve ono čemu je bio izložen od svojih savremenika, ali je na kraju sve to palo u vodu i oni koji su ga smatrali i ludim, i vračarem, i pjesnikom, i onim koji izmišlja, i svi oni koji su kazali da će bez spomena ostati, u stvari su svi oni zaboravljeni i samo se spominju nekada radi pouke, a Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem spominje oko 2 milijarde ljudi danas na svijetu svakodnevno, moleći Allahov blagoslov i mir njemu. Jer naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: La yu'minu ahadukum hatta la akuna habba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Niko od vas neće biti pravi vjernik dok mu ne budem draži od njegove djece, od njegovih roditelja i dok mu ne budem draži od svih ljudi. Karikature koje možemo vidjeti u raznoraznim novinama koje vrijeđaju ličnost Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme nisu u stvari ništa novo. To se dešavalo kroz historiju, od pojave poslanika sallallahu alejhi ve selleme do današnjih dana. Pa je historija učiteljica života i ona se stalno ponavlja. Za nas je to novo zato što nismo čitali historiju. U protivnom, to se dešavalo i ranije. Pa ono što vidimo danas, što možemo pročitati, to je samo nastavak onoga što se dešavalo u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme od strane Ebu Džehla, Ebu Leheba i njima slični. Zbog tebe, Ahmede, Muhammede, moja duša tuguje, da te grli sanuje. Kritičari Muhammeda alejhi selama vide vatru umjesto svjetla, ružnoću umjesto ljepote. Oni ne vide da je mač koji je bio kod poslanika bio jedino mač milosti, prijateljstva, sažaljenja. Poslušajmo šta su to drugi rekli nemuslimani o poslaniku Muhammedu alejhi selam. Mahatma Gandhi je poznati indijski humanista i borac za slobodu svoga naroda. Ove njegove riječi su napisane u članku za list Young India, u kojem je govorio o osobinama poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Poželio sam upoznati tog čovjeka koji je neosporno plijeni srca miliona i miliona ljudi. Nedvojbeno sam se uvjerio da sablja nije bila sredstvo pomoću kojeg je Islam stekao svoju poziciju, već je to bila jednostavnost tog poslanika, praćena preciznošću, ispunjavanjem datih obećanja, te njegova potpuna odanost prijateljima, privrženost sljedbenicima, hrabrost i apsolutno pouzdanje u gospodara tokom izvršavanja svog poslanja. To su osobine koje su presudno krčile put i otklanjale teškoće, a nikako sablja. Nakon što sam završio čitanje drugog dijela poslanikovog životopisa, shvatio sam koliko mi je žao što se djelo tu završava. Zbog toga što sam osjetio želju da što više saznam iz poslanikovog grandioznog života. Lav Tolstoj,
svjetski slavan književnik čije djelo se smatra najvrijednijim razmatranjem ljudske duše u cjelokupnom svjetskom književnom nasljeđu. Muhammedu je dovoljno da bude ponosan to što je jednu primitivnu zajednicu, ogrezlu krvi, izbavio iz vraških kandži i ružnih običaja. Pred njom je otvorio put uspona i napretka. Muhammedov vjerozakon će svijet voditi u sporazumijevanje s razumom i mudrošću. Nema nikakve sumnje u to da je vjerovjesnik Muhammed jedan od najvećih reformatora čovječanstva. Pripada mu najveća slava jer je on čovječanstvo uputio istinskom svjetlu, pravdi i miru, jer je spriječio prolivanje nedužne ljudske krvi i tako otvorio put ka napretku i civilizaciji. Ovo veliko djelo nije mogao izvesti niko drugi do čovjek koji je imao nadnaravnu snagu, čovjek koji je dostojan svakog poštovanja, divljenja i pažnje. Napoleon Bonaparte, poznati francuski osvajač, vojskovođa, državnik i car. Mojsije je objavio Božju egzistenciju svom narodu, Isus rimskom svijetu, a Muhammed a.s. cijelom svijetu. Arabija je bila paganska zemlja kada je 6 stoljeća poslije Isusa Muhammed a.s. upoznao svijet sa jednim božanstvom, koje je i Abrahamovo, i Ismailovo, i Mojsijevo, i Isusovo. Arijanci i ostali sektaši uzbudili su svijet raspravama o trojstvu, o Otcu, Sinu i Svetom Duhu. Muhammed a.s. objavljuje da je samo jedan Bog, da on nema ni oca ni sina i da trojstvo nameće misao idolatrije. Ti si ruža džennetska, najljepšega mirisa. Ti si čežnja mu'minska, uzdah aška iz prsa. Zbog tebe, Ahmede, Muhammede, moja duša tuguje, da te grli sanuje. Ženidba Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem sa Aishom radijallahu anha bila je uzrokom da su mnogi komentarisali na različite načine. Neki su bili svjesni da je u tome učvršćivanje veza sa Ebu Bekrom radijallahu anhu, koji je bio otac Aiše radijallahu anha, ali mnogima je to bilo veliko iskušenje, pa i evo u našem vremenu kada oni koji saznaju za doba ili godine u kojima je bila Aiša radijallahu anha kada se udala za poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da nažalost ima danas onih koji to proglašavaju pedofilijom, želeći time baciti ljagu na Muhammeda alejhi salatu vesselam. Međutim, da bi razumjeli određeni dio običaja ili ponašanja ili postupaka, vrlo je značajno da čovjek zna ambijent vremena i prostora u kome se nešto dešava. Ako se nešto istrgne iz konteksta, onda naravno da će se doći do pogrešnih zaključaka. Kažu pisci sire, dakle životopisa poslanikovog, sallallahu alejhi ve sellem, da ne postoji ni jedan trenutak, ni jedna sekunda njegovog života, a da ona nije opisana u nekoj od mnogobrojnih knjiga. Zašto to ističemo? Zbog toga što su mušrici pokušavali da nađu sve moguće eventualne greščice ili nešto što bi im moglo pogodovati da napadnu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nije nigdje zabilježeno da su mušrici isticali ženidbu Muhammeda alejhi selam sa Hazreti Aišom kao nekakvim problemom. Dakle, sama ta činjenica govori da je to u skladu sa vremenom i običajima, načinu života kako je tada bio. Nama vjernicima, muslimanima i muslimankama dovoljno je reći da je poslanik alejhi selam Hazreti Aišu oženio po objavi. Dakle, njemu je naređeno putem objave da oženi Hazreti Aišu, koja je, to moram uvijek istaći, u to vrijeme bila
punoljetnost se u islamu vezuje za prvu menstruaciju kod žene, a kod muškarca za prvu poluciju. Jel tako? Samo da podsjetimo. Dakle, ona je bila punoljetna. Nije bila dijete, kao što sugerira. Bila je punoljetna. Vi danas imate u nekim kulturama, u Indiji, tamo na istoku, djevojka ili djevojčica čim postane punoljetna, udaju je odmah. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme je živio kao i ostali ljudi. Između ostalog, ženio se i imao je potomstvo. Oženio je više žena, sallallahu alejhi ve selleme, a jedna od njih je bila naša majka Ajša, radijallahu ta'ala anha. Nju je Allahu poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, oženio kada je imala 9 godina, kako ona kaže za sebe. Znači, Ajša, žena poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, nam govori i potvrđuje da je imala 9 godina kada je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, sa njom stupio u brak. Ovo pitanje je danas kod pojedinaca, a možemo najprije kazati kod zlonamjernika, postalo predmetom nejasnoće, pa često nastoje sa te strane prići i uvrijediti poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, što je u potpunosti neosnovano. Molim vas, evo sada u nekim strankama na zapadu pomiču tamo na našim balkanskim prostorima do 14, manje od 14 godina s djevojkom, ako se imaju djevojčicom odnosi je pedofilija, ali 14 godina ako ima i više, onda nije. Ako je njen pristanak, onda je to slobodno, nije. U nekim zemljama se pomjera, od 12 godina pa hoće još da pomjeri. Pa čekaj sada, šta je to? Otkud to? U kulturi tako njihovo to se posmatra, jeli? U islamu, dakle, ne smije se po islamskim učenju, ne smije se imati spolni odnos, dakle, stupati u bračni život sa osobom, dakle, koja nije punoljetna. Punoljetnost se vezuje, punoljetstvo se vezuje, dakle, za prvu menstruaciju. Tamo na istoku, dakle, gdje je mnogo jako sunce, djevojčice, odnosno djevojke, malo prije mogu dobiti menstruaciju, prije jednostavno i sazrijevaju. Neki procesi se dešavaju ranije, dakle prije nego ovdje, recimo ovdje u skandinavskim ili nordijskim zemljama gdje mi evo sada iz Bosne došli, dole proljeće, ljepota, ovo je ovdje zima, ne znam, nama ovo neobično ovdje. Naravno da se neki, vidite, smo mi blizu relativno, šta mislite kako je sada na Bliskom istoku, kakva je temperatura. Tako da treba i to uvažiti, jeli, da negdje jednostavno neki fizički i biološki procesi se dešavaju brže. Prigovoriti zbog čega je neko u ranijim stoljećima oženio mladu djevojku, znači kao prigovoriti zbog čega je neko od njih izlazio u lov sa kopljem. Mi danas to činimo na drugi način. Ili prigovoriti zbog čega su putovali na devama toliko dugo. Ili zbog čega su kuhali hranu na vatri, kada mi danas imamo druge načine i slično tome. Pa parametre i način života koji imamo mi razlikuje se od onoga što su imali ljudi prije nas. Iz toga, kažemo, to nije znači bio predmet prigovora od strane mušrika, jer su oni isto to radili. I svi ljudi koji su bili u to vrijeme radili su to. I nije Ajša radijallahu ta'ala anha nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve selleme kazala zbog čega me Allahov poslanik alejhi salatu vesselam oženio mladu. Pa ja sam bila djevojčica mlada. Ne, jer je to bila potpuno poznata, znači potpuno normalna stvar koja je bila raširana u to vrijeme. Imam Darekutni je zabilježio u svome sunenu, u 3. dijelu svoga sunena, od jednog prenosioca koji se zove Abbad ibn Abbad el-Muhallebi, da je rekao: ja znam ženu iz moga plemena, kaže, doživio sam je i vidio je, koja je sa 18 godina bila nena. Rodila je sa 9 godina, pa se nakon toga udala, znači, njena kćerka i ona je rodila sa 9 godina. Kaže, sa 18 godina je bila nena. I to niko nije osudio. To je bilo potpuno normalno i poznato. Do našeg vremena. Poslanikova ženitba sa Hazreti Aišom, radijallahu anha, imala je prije svega za cilj da Hazreti Aiša stasa u vrsnu učiteljicu i odgajateljicu. Jer islamsko pravo, islamski dakle, vjerozakon je donio mnoge odredbe vezane za porodični život, za brak, za propise u vezi s menstruacijom, nifasom, hajzom, porođajem, dojenjem i tako dalje, gdje jednostavno muškarac se ne osjeća zgodno da to objašnjava ženama.
Mnogo je lakše da ženi to objašnjava. Hazreti Aisha je uz poslanika provela oko 8 godina. Ona je uz poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, živjela otprilike 8 ili 8,5 godina, otprilike. Znači, kazano našim današnjim jezikom i pretočeno u naše današnje okolnosti, završila srednju školu i fakultet. Završila srednju školu i fakultet. I onda stasala u vrsnu učiteljicu, odgajateljicu, koja će potonjim generacijama prenositi propise islama, učiti ih vjeri. To ovim suptilnim pitanjima muškarcima nije lako da objašnjavaju tu. Jeli? Vidite, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je umro 11. godine po hidžri. Jel' tako? U ponedjeljak 12. Rabiul Evvela 11. godine po hidžri. Kad je Hazreti Aisha umrla? 58. ili 57. godine po hidžri. Kao što navodi Ibn Hajar Askalani u svom kapitalnom dijelu Ali Sabe fi Tamiz as-Sahabe ili Takribu Tehzib ili Tehzibu Tehzib. To su sve kapitalna dijela koji se bave izučavanjem islamskih nauka, dobro znaju šta je to. Enciklopedije to su. Dakle, ona je nakon poslanika živjela gotovo 50 godina. Po slovu Kur'ana ona ima status Ummul Mu'minin. Ona je majka vjernika. Po slovu Kur'ana poslanikove supruge se nakon njegove smrti ne mogu udati. Zašto? Zato što su one majke vjernicima. Može li se majka udati za svoje dijete? Ne može. Dakle, ona se ne može udati. Šta je ona radila? Učila, podučavala, obučavala, educirala muslimane, a posebno muslimanke. I upravo to je bio cilj da se omogući toj mladoj, intelektualno obdarenoj ženi, dakle, da u okrilju poslanikove kuće i obitelji bračnog života da stasa, završi školu Hazreti Muhammedovu i fakultet pod njegovim nadzorom, da onda kad on preseli na ahiret da ostane vrsna učiteljica koja će prenositi potonjim generacijama. I ja sam imao priliku razgovarati sa ženom koja se udala s 11 godina. Jedna žena Bugarkinja, kaže, udala sam se sa 11 godina. Pa sam je pitao, zbog čega tako rano? Kaže, kod nas je to normalno. Mi tako radimo svi. Djevojčica dok napuni punoljetstvo, odmah gledaju da je udaju. I to niko ne osuđuje. To niko, znači, nije osudio. Pa je pogrešno postaviti nekakve parametre u našem vremenu i onda suditi ljudima koji su živjeli shodno tim parametrima, znači, prije nas, to u, znači, njihovim životima i mjerilima koja su oni postavili nije bila, znači, nikakva sramota, nego je bila potpuno normalna stvar. A oni koji pregovaraju poslaniku zbog žena njegovih, jel tako, puno žena, jel tako, tužuju ga za sklonost ženama, jel tako, i za zadovoljavanje, dakle, tih nagona. Treba im se poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, dok je bio u rasponu svoje snage, od 25. do 50. godine života, bio sa jednom ženom, sa Hazreti Hatidžom, koja je još 15 godina starija od njega. Pa znaju li ti koji optužuju poslanika zato da je, znaju li šta iz biologije, iz fizionomije? Kad to treba žena muškarcu? Jel kad uđe u 6. deceniju? Poslanik je s jednom ženom bio 25 godina, dakle. Tek je u 6. deceniji, tamo kad je bilo 52, 53, 54 godine, ženio više žena imao, među kojima je Hazreti Aisha radijallahu anha, zbog ovih društvenih razloga, zbog političkih razloga, zbog toga da se spriječi rat, da ne bude krvoproliće, da se zbrinu žene, da se jetimi uzmu u okrilje, neko vodi brigu o njima i tako, jeli. Ti si milost nam i dar, žarko sunce Islama, da sam Bog dobio bar, prah po tvojim nogama. Zbog tebe, Ahmede, Muhammede, moja duša tuguje, da te grli sanuje. Zbog tebe, Ahmede, Muhammede, moja duša tuguje, da te grli sanuje. Svima onima koji ružno govore o našem poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, moj savjet je upoznajte našeg poslanika iščitavajući njegov životopis.
uvijek je bilo ljudi koji su bili protiv islama. Allah je čuvao islam od postanja vijeka i čuvat će ga do sudnjega dana. Ne mogu oni ugasiti Allahovo svjetlo. Ja volim igrat lopte, a volim što sam i musliman. I šta me briga što drugi pričaju o nama. Mislim da strah od sve većeg porasta broja muslimana u svijetu čini da pojedini mediji žele negativno prikazati islam. Stoga se vodi medijska hajka protiv islama i muslimana. Pa sve je to u stvari zbog toga što smo mi na istini. I znamo da smo na istini. A oni to nažalost ne znaju. Zapadni mediji prečesto u posljednje vrijeme koriste termin islamski terorizam, dok nerijetko ili nikako možemo da čujemo za kršćanski terorizam, židovski ili ateistički terorizam. Da li postoji islamski terorizam? Oni koji programiraju neprijateljstvo prema islamu smatraju da bi vezivanje terorizma za islam bilo argumentom da se islam izbaci iz ključne društvene uloge koju on po svojoj snazi i kvalitetu ima. Terorizam nema dakle, svoje religije, nema religijsko obilježje. On je prisutan u raznim dijelovima svijeta i čine ga pripadnici različitih religijskih skupina. Nedavno sam čitao jedan izvještaj o terorizmu u Americi gdje se, dakle, službeni izvještaj, preko 90% počinjenih dijela terorizma su dijelo nemuslimana, a negdje oko 5-6% su samo počinioci muslimana. Naravno, mi kao muslimani osuđujemo čin terorizma. Poznata analiza FBA koja je pokazala da je u vremenu od 1980. do 2005. godine izvršene su razni teroristički napadi na tlu Sjedinjenih Američkih Država i da je 42% od tih napada bili su pripadnici raznoraznih skupina iz Latinske Amerike. 24% su bili ekstremni levičari američki. 7% je bilo jevrejskih napada, jevrejski teroristi. 6% muslimani, a 5% su bili komunisti. Vidimo, znači, na osnovu ovoga istraživanja, da su muslimani procentualno skoro pa najmanje izveli tih terorističkih napada na tlu Amerike. I zato se toliko insistira da se riječ terorizam isključivo koristi za islam, dok svi drugi oblici nasilja koji se dešavaju na pojedinačnim slučajevima, pođimo od Breivika koji je učinio jedan izrazito teroristički čin i čak kazao da je bio vjerski inspirisan u tom svom terorističkom činu, mi nemamo kvalifikacije da je to terorizam, već se traže neki drugi, blaži izrazi za kvalifikaciju toga djela. Kada je u pitanju terorizam, islam je u osnovi vjera mira i ona je nespojiva sa terorizmom. Tako da pojedinačni istupi pojedinaca koji u određenom smislu zbog površnog tumačenja islama, odnosno prihvatanja islama i razumijevanja islama, nanose veliku štetu muslimanima. Mi, bosanski muslimani, u vrijeme oružane agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu, smo najbolji primjer da smo mi dobri muslimani, odnosno dobri vjernici, i da smo svjesni svih posljedica i po islamskim propisima i po međunarodnim konvencijama, tako da bosanski muslimani u okviru, Bošnjaci u okviru armije Republike Bosne i Hercegovine i u okviru policijskih snaga Bosne i Hercegovine nismo činili zločine. Odnosno, zločin je nespojiv sa islamom i terorizam je nespojiv apsolutno sa islamom i islamskim propisima.
Pa kada velike sile nisu u stanju da zaustave prave teroriste i velike nasilnike, onda traže žrtvu. Traže najslabijeg. A to su danas svakako, nažalost, muslimani. Pa onda ispoljavaju taj svoj gnjev i optužuju one koji nisu krivi. Ili su krivi djelimično, ali je njihova krivica puno manja od krivice ostalih. Nažalost, danas mediji iskrivljavaju sliku islama i muslimana, a pasivnost muslimana i izostanak njihovog prisustva u medijima ili u dovoljnoj mjeri njihovo prisustvo i argumentovana odbrana daju prostor zlonamjernicima da to na takav način prikazuju. Dakle, islam je čist od terorizma, čist od terorista. Islam je došao da izbavi ljudski rod iz tmina neznanja i da izvede ljudski rod na svjetlo istine i pravog puta. I naravno da je islam središnji put koji cjelokupnom ljudskom rodu nudi pravdu, nudi ono što će biti uzrokom spasa i na ovom i na budućem svijetu. Kada je riječ o nasilnom širenju vjere, znamo da u svim mjestima gdje su došli muslimani, tako da ostali su prisutni i sljedbenici drugih religija, drugih vjera i tako dalje. Pa sam poslanik alejhi selatu vesselam kada je došao u Medinu i kada su sačinili Medinski ustav, institucionalno je osigurao slobodu ispovjedanja vjere za Jevreje i druge. Pa prema tome, niko nema pravo da prišiva islamu i muslimanima nasilno širenje vjere. Evo ovdje su na ovim prostorima Turci Osmanlije bili 400 godina. Da su nasilno širili vjeru, ne bi na ovim prostorima ostali nemuslimani. Fojnica se prvi put spominje u dokumentima 1365. godine. Od tada do danas, specifikum ovog našeg malog, lijepog grada u Bosni i Hercegovini su naše džamije, najstarija Atik iz 1551. godine, zatim džamija na Prokoškom jezeru koja se nalazi na najvećoj nadmorskoj visini u Evropi na 1666 metara. Imamo dvije tekije nakšibendijskog tarikata i imamo specifikum katoličkog samostana u kome se nalazi kopija Ahname Sultan Mehmeda Fatiha. Mi smo poznati još i po termalnim banjama, a naravno, evo posebno za ovu priliku, po ovoj Ahnami, koji je Sultan Mehmed Fatih 28. maja 1463. godine nedaleko od Fojnice uručio bosanskim franjevcima. Mi, muslimani, s ponosom se možemo redovno prisjećati ove Ahname u kojoj Sultan Mehmed Fatih garantira katoličkom puku pravo na život, na čast, na imetak, na slobodu i čak pravo na komunikaciju vjerskih velikodostojnika iz Vatikana i iz drugih kršćanskih zemalja. Za našu javnost vrlo je značajno kazati da na koncu ove Ahname Sultan Mehmed Fatih kaže sljedeće: tako mi velikog Boga, tako mi poslanika Muhammeda, tako mi 124.000 vjerovjesnika, tako mi 7 mushafa i tako mi ove sablje koju pašem, niko ne smije prekršiti pravila ove Ahname. Da su Bog do Bošnjaci 92. i 95. godine imali u drugim narodima nekoga slično Sultan Mehmedu Fatihu, mi ne bismo doživjeli Srebrenicu i ne bismo doživjeli onakav stravičan genocid. Vidite, mi ovdje imamo situaciju da našim brojnim gostima iz islamskog svijeta i iz Evrope pokažemo Ahnamu i najveći broj njih se apsolutno šokira, je li moguće da je neko prije 550 godina mogao na bazi Kur'ana, lekom dinukom verijedin, vama vaša, a nama naša vjera, ovako garantirati drugima pravo na slobodu i druge njihove vrijednosti. I zbog toga ja koristim priliku da se zahvalim i organizatorima koji rade ovaj projekat, da možemo u Evropu poslati ono što se nažalost možda čuva samo u arhivima i da kažemo da dok jedni čuvaju papir Ahname u muzeju, mi, alhamdulillah, Bošnjaci, muslimani, čuvamo Ahnamu u našoj duši, u
u našem krvotoku, jer na ovaj način mi govorimo istinski o vrijednostima tolerancije i uvažavanja prema svim ljudima koji imaju pravo da budu Beni Adem, odnosno sinovi Ademove. I zbog toga mi jesmo razočarani kada čujemo određene potvore na poslanika Muhammeda a.s., ali mislim da nam to i dodatno daje snagu da mi promoviramo islam, da promoviramo sunnet i da ponosito, uzdignute glave, pokažemo istinske vrijednosti našega islama, Allaha dželešanuhu kao našega stvoritelja, naravno koga slijedimo, i posebno dragog poslanika Resulullaha koji nam je uzor do kijametskog dana. Ti si ruža džennetska, najljepšega mirisa. Ti si čežnja mu'minska, uzdah aška iz prsa. Zbog tebe, Ahmede, Muhammede, moja duša tuguje, da te grli sanuje. Zbog tebe, Ahmede, Muhammede, moja duša tuguje, da te grli sanuje. Američki profesor Michael Hart je u svojoj knjizi objavio listu od 100 najutjecajnijih osoba u historiji. Prema tom autoru, Božji poslanik Muhammed a.s. stavljen je na prvo mjesto i čelo te liste. Iza njega su ostali svi drugi. Isaac Newton, Isa a.s., Buda, filozof, Konfučije, Kristofer Kolumbo i mnogi drugi. Imam Buharija je zabilježio u svome sahihu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme jednog dana poslao konjicu u pravcu Neđda. Poslao je vojsku u pravcu Neđda. Pa su tom prilikom zarobili jednog čovjeka koji se zove Thumame ibn Uthal. Doveli su ga u Medinu i zavezali ga za jedan od džamijskih stubova. Pa je došao poslanik sallallahu alejhi ve selleme i prolazeći pored njega upitao: kako si, o Thumame, šta ima kod tebe? Pa je rekao Thumame: o Muhammede, kod mene je dobro. Ako me ubiješ, ubićeš onoga čija je krv vrijedna. A ako sa mnom lijepo postupiš, postupit ćeš lijepo sa zahvalnim. Pa je otišao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa je ponovo sutradan došao i upitao isto pitanje: kako si, o Thumame, šta ima kod tebe? Pa je rekao: o Muhammede, kod mene ima dobro. Ako me ubiješ, ubićeš onoga čija je krv vrijedna. A ako sa mnom lijepo postupiš, postupit ćeš lijepo sa zahvalnim. Pa je otišao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa mu je došao treći dan. Pa ga upitao isto pitanje, pa je bio isti odgovor. Ako me ubiješ, kaže, ubićeš onoga čija je krv vrijedna. A ako me oslobodiš, ako sa mnom lijepo postupiš, postupit ćeš lijepo sa zahvalnim. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme: atliku Thumame. Kaže, pustite Thumamu, neka ide. Slobodan si. Idi vrati se svome narodu. A on je bio predvodnik, poglavar stanovnika Jemame. Pa ga je pustio. Pa je otišao. Međutim, Thumame nije se vratio u Jemamu, nego je otišao na domak Medine do prvog bunara, okupao se i vratio se nazad u džamiju. Pa je došao i stao ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: Allahov poslaniče, ešhedu en la ilaha illallah wa ešhedu enneke rasulullah. Pa je primio islam. Vratio se nazad i primio islam. Pa mu je rekao: o Allahov poslaniče, tako mi Allaha, nije na zemlji bilo lice da mi je mrže od tvoga lica. A tako mi Allaha, od danas mi je tvoje lice najdrže na zemlji. I nije prije toga bila zemlja da mi je mrža od tvoje zemlje, misli na Medinu, a danas mi je, kaže, tvoj grad najdrži grad. O Muhammede, nije mi prije tebe, o Allahov poslaniče, nije mi prije tebe bilo mrže vjere od tvoje,
A danas mi je tvoja vjera najdraža. Ja sam od danas musliman. Allahov poslaniče, ja sam krenuo na umru. Šta mi savjetuješ? Kaže, idi obavi umru. Obavi umru i vrati se svome narodu. Pa je došao u Meku. Pa su ga Mekije upitale, kažu, šta je, jesi promijenio vjeru? Kaže, nisam promijenio vjeru, nego sam primio islam. Ja sam od danas musliman. Pa je obavio umru. Pogledajte kako je poslanik s.a.v. lijepo postupio s ovim zarobljenikom. Nije ga kaznio. Nego ga je, znači, oslobodio, bez ikakve nadoknade. I kako je to rezultiralo? Da je čovjek vratio se nazad i primio islam. I tako se Allahov poslanik s.a.v. ponašao sa zarobljenicima. Pa šta mislite onda kako se Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ponašao s običnim ljudima koji nisu, znači, učestvovali u vojnim pohodima, ni u ratovima? Kakvu je milost iskazivao prema njima? Jako mnogo dijela je napisano o svakom detalju života, lika, dijela i riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali mi nalazimo jako mnogo opisa od onih koji su bili njemu bliski. Ali između ostalog, njegova supruga Hazreti Aisha kaže, on je bio Kur'an koji hoda. Dakle, i to je možda najkraća, ali najilustrativnija definicija lika i dijela poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je zapravo bio živa interpretacija Allahove dželešanuhu riječi. I to je vrhunac ljudskog dometa. I onaj značajni ili poznati događaj sa Ukašem u džamiji, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon što je obolio, dakle, nakon što je bilo sasvim jasno da mu se približio dan kada će preseliti sa ovog svijeta, i kada on dolazi u džamiju i ustaje i pita da li je nekome ostao nešto dužan, da li je nekoga na neki način oštetio i tako dalje. Naravno, u prvom momentu nije se niko javljao, jer je zapravo pomalo i nezamislivo da je čovjek kojem je Allah dželešanuhu obećao džennet i na ovom svijetu, da je njemu oprošteno definitivno i na ovom svijetu, gotovo bi se moglo kazati da je čak i nelogično da bi mogao neko biti koji je oštećen s njegove strane. Pa ipak, kao što su zabilježili historičari, desilo se to da je ustao Ukaš i kazao, Božji poslaniče, ti si mene bičem udario, nije bilo namjerno, ali si me udario. I naravno, on tražio je da mu vrati. Poslanik je sallallahu alejhi ve sellem i on je tu zapravo pokazao tu maestralnu, tu fantastičnu, nevjerovatnu želju za pravdom, za izmirenjem svakog mogućeg duga, kada kaže, naravno, evo me Bujrum. A onda Ukaš, i to je naravno poznato, kaže, ali ja sam bio gole kože, pa je mene više zaboljelo, što biva znači da bi i poslanik sallallahu alejhi ve sellem trebao da skine svoju džubu. I onda naravno možemo zamisliti kako je to izgledalo. Dakle, svi prisutni, koliko je tu bilo negodovanja, kako su jednostavno, koliko je ljudi željelo da jednostavno skoči na Ukaša, da ga napadne, da kaže, jel sram te bilo, i tako dalje. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bez trunke razmišljanja skida i kaže Bujrum. A onda to što se dešava, dakle, kada Ukaš umjesto da vrati poslaniku sallallahu alejhi ve sellem taj udarac, on grli poslanika i kaže da je zapravo čitav život želio da nasloni svoje lice na mubareć grudi poslanikove sallallahu alejhi ve sellem. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je sa svojim ashabima dijelio sve uvjete života, tako da je bio jedan od njih. Ako su preživljavali dane gladi, i on je bio gladan.
ako su imali i ovo svjetske blagodati i on je osjećao dio tih blagodati, ali ono što je doista dirljivo i zadivljujuće iz njegovog života, kada čujemo primjer da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem jedne noći izašao vani i zatekao Ebu Bekra i Omera, koji su mu pokazali da su na želucu svom svezali kamen zato što su bili gladni, a Muhammed sallallahu alejhi ve sellem im je pokazao da je svezao 2 kamena. Dakle, ovaj primjer nam govori da je Muhammed alejhi salatu ve selam sa svojim ashabima preživljavao i strahove i patnje i uspone i uspjehe. Bio je jedan od njih i to je poruka koju bi u stvari današnji vladari, vlastodržci trebali da imaju na umu, da onaj ko služi svome narodu, onaj ko hizmeti, onaj ko živi skupa sa njima i preživljava sve skupa sa njima, može biti jedini istinski vođa i autoritet. Ti si ruža džennetska, najljepšega mirisa. Ti si čežnja mu'minska, uzdah aška iz prsa. Zbog tebe, Ahmede, Muhammede, moja duša tuguje, da te grli sanuje. Zbog tebe, Ahmede, Muhammede, moja duša tuguje, da te grli sanuje. Najbolji način kojim musliman može odbraniti ličnost i čast Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme jeste da primjeni njegov sunet u svoju praksu, u svoj život. Da sunet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme bude njegova vodilja. Da odgaja svoju porodicu shodno načelima s kojima je došao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, da poučava ljude koji se nalaze u njegovoj neposrednoj blizini, tom sunnetu, i da živi za taj sunnet. Omer radijallahu anhu kaže, mi smo zajednica koju je Allah dželešanuhu podigao islamom. I kada poželimo da se uzdignemo nečim drugim osim islama, Allah dželešanuhu nas ponizi. I to je formula koja evo i nakon 14 stoljeća i dalje odzvanja do kraja perfekcije tačno. Nema smetnje dići svoj glas putem medija, napisati, poreći, osuditi i slično tome. Jer ne može musliman ravnodušno gledati da neko dira u najboljeg Allahovog roba, koga je uzvišeni Allah poslao kao milost svjetovima. Ali izlasci na ulice i uništavanje imovine i pravljenje nereda, to Islam ne traži od njegovih sljedbenika, niti nas je tome poučio Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Ukoliko zaista želimo pravi put, on potpuno jasan i tako jednostavno onako kako ga je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem nacrtao u pijesku, prstom pokazujući ashabima, hada siratum mustaqim, ovo je pravi put, a lijevo i desno su krivi putevi. A to znači, kogod bude želio taj pravi put, tražit će ga, a Allah dželešanuhu obećava da onim koji traže pravi put i uputu, da će je dobiti. Dakle, vratiti se izvornim islamskim vrijednostima na način razumijeti te vrijednosti i metodu i metodologiju, tako da ona bude validna i plodotvorna u svakom vremenu i svakom prostoru. A to znači i za nas ovdje u Evropi, a to znači i za nas sada u 21. vijeku. Poštovani gledaoci, mi kao muslimani želimo svima svako dobro i na ovome i na budućem svijetu. Zato vas pozivamo da prihvatite islam, da ga slijedite u svome životu, da slijedite sunnet Božjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, jer je u tome sreća i na ovome i na budućem svijetu. Assalamu alaikum i lijep pozdrav. Allah,
Allah, Allah, Allah. Ti si ruža džennetska, najljepšega mirisa. Ti si čežnja mu'minska, uzdah aška iz prsa. Ti si ruža džennetska, najljepšega mirisa. Ti si čežnja mu'minska, uzdah aška iz prsa. Zbog tebe, Ahmede, Muhammede, moja duša tuguje, da te grli sanuje. Zbog tebe, Ahmede, Muhammede, moja duša tuguje, da te grli sanuje.